Ja sam Armina Sadiković, pratite Minut vijesti. Dušan Gavran, direktor Centra za uklanjanje mina u Bosni i Hercegovini, nakon što je protiv njega pokrenuta istraga za korupciju, saslušan u tužilaštvu Bosne i Hercegovine. Krivičnu prijavu protiv Gavrana podnijeli su direktori 8 deminerskih firmi. Narkodiler Radovan Grbić ubijen ispred porodične kuće u Prijedoru. Radi se o jednom od dvojice braće koji su godinama hapšeni zbog neovlaštene proizvodnje i prometa opojnih droga. Za Radovanom je bila raspisana i centralna potjernica zbog neizdržavanja pravosnažnih zatvorskih kazni, zbog ubistva, razbojništva i više teških krađa. Odluka Vlade Republike Srpske kojom se regulira prijava prebivališta na teritoriji Republike Srpske upućena u službeni glasnik tog entiteta i bit će objavljena u narednih nekoliko dana, potvrđeno je iz entitetske vlade za TV1. Odluka koju je izazvala buru reakcija političkih subjekata iz federacije koji smatraju da je protivustavna i protivzakonita, nakon što bude objavljena postaće pravosnažna. Reakciju na odluku koja tretira isključivo državnu nadležnost, nakon objavljivanja najavio je i OHR. U osnovnim i srednjim školama u Hercegovačko-neretvanskom kantonu učenici će uskoro umjesto udžbenika koristiti tablete i laptope. U historiju idu i papirni dnevnici, a zamijenit će ih elektronski dnevnik koji će roditeljima omogućiti da svakodnevno imaju uvid u uspjeh djece. U Minut vijestima toliko.